Predsjednik vlade Republike Srpske poručio penzionerima. Lijepa vijest, povećane su januarske penzije. I svi penzioneri u Republici Srpskoj, svi 265.000 penzionera je dobilo uvećane penzije za 3,11%. I to je, bar prema statistici koju mi pratimo od novog zakona od 2013. najveće pojedinačno povećanje penzija u Republici Srpskoj. Penzioneri ne misle baš tako. Ništa ne znači, to 5-6 maraka, ne možeš kupiti porciju ćevapa. Ja sam dobio jedno 16-17 maraka povećanja. I to, ali ovi koji imaju 200 i 300 maraka, to je žalost. To ne mogu ljudi živjeti to. Sad je sve skupo. 290 maraka, da mi djece ne mogli ni živjeti, ne smo nikako. Ma kakve penzije nema, male su penzije sve, kako god počeš male, prema njihovim platama. To je žalost, stvarno je. Poražavajuće je da Republika Srpska ima čak 17.000 penzionera koji primaju najnižu penziju od 200 konvertibilnih maraka. Ja ne mogu reći da sam zadovoljan sa tim i da životni standard naših penzionera je pretjerano dobar, ali vlada će u narednom periodu činiti sve i kad se zato ukažu, da kažem, mogućnosti u budžetu i kad budu prihodi, budžetski prihodi rasli, mi ćemo sigurno imati i vanredna povećanja penzija. Kada će biti, koliko će biti, o tom potom ne želim danas davati pretjerane izjave po tom osnovu. Odnos broja radnika i broja penzionera je skoro 1:1, tako da je sve manje novca za penzije. Svaki mjesec iz budžeta vlada Srpske mora da nadoknadi poveću sumu. Samo u prošloj godini moralo se zakrpiti sa 212 miliona konvertibilnih maraka, inače ne bi bilo isplate penzije.